Imamo još nekoliko pitanja, pošto je odgovor na njih jako kratak, na brzinu ćemo i pročitati i odgovoriti, inšala. Sljedeće pitanje, kaže selam alejkum rahmetullahi wa barakatuh, alejkum selam wa rahmetullahi wa barakatuh, kaže da li vjerodostan hadis koji se prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao ko ne krati brkove nije od nas. Ukoliko nije problem da spomenete malo više detalja o ovoj predaji, Allah vas nagradi u džennetom. Ovaj hadis, men lem jehud min šaribihi felejse minna, onaj ko ne uzme od svojih brkova, odnosno ko ne krati svoje brkove, on nije od nas. Taj hadis bilježi ga Tirmizi u svom sunenu, Imam Ahmed u svom usnedu. Tirmizi kaže da je Hasan Sahih, da je vjerodostojan. Također bilježi ga Nesai, bilježi ga Ebu Jala, Taberani, Dijao Makdisi i tako dalje. Svi rivajati se bilježi od ashaba Zaid ibn Arqama. Šejbe također u svom sanefu bilježi hadis. Uglavnom ovaj hadis vjerodostojni su ga ocijenili Tirmizi, a od savremenih učenjaka Šejh Albani i Šuajb Arnaut, što je dovoljno jel, što se tiče ocjene ovog hadisa, da je hadis vjerodostojan, da je prihvatljiv i da se po njemu radi. Odnosno značenje ovog hadisa je i ono što je došlo u drugim hadisima, što je pojašnjeno, jel, a to je jel, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da se pušta brada, a da se krati brkovi. Pa tako i ovaj hadis, jel men lem jehud min šaribihi, onaj ko ne uzme, odnosno onaj ko ne krati svoje brkove nije od nas, znači ne slijedi naš sunet. Nije na onome na čemu nas uči naša vjera. Kad kaže nije od nas, ovdje se ne misli, nije musliman. Znači, nije poznao neko učenjaka ovdje da je ovo upitnost ovdje islama, neću zbog ovoga, jel, nego znači nije to sunet, nije, znači ko ostavi kraćenje brkova, nije na sunetu, nije, znači, nije od nas, znači nije onaj koji slijedi propise ove vjere, nego znači slijedi nešto mimo toga. Naravno ovdje kad govorimo, znači ne uzimamo od brkova, ovdje od brkova kao što je pojašnjeno drugim hadisima, ono što prelazi znači crtu usne, znači da se krati ono što pređe preko usana, a da tako se prenosi od nekih ashaba da su puštali, da se brkovi mogu puštati u stranu da idu, znači u dužinu da idu u stranu, ali da ono što prelazi preko usana, da se to, znači da je to ono što treba da sune da se krati. Znači nema smisla da budu čak i deblji brkovi, da malo izrastu više, ali da njihovo, znači njihov rast ide u stranu, a ono što prelazi preko znači linije one gornje usne, da je to ono što u stvari treba kratiti, odnosno potkraćivati i rezati. Allah zna najbolje.